Srbije. Srdačan pozdrav i vašim gledalcima iz Praga. Mišo, pozdrav i sa moje strane, znamo se sa nekih drugih poslova. Moje pitanje je, ne znam da li si imao prilike da čuješ kako su naši gosti komentarisali samit Evropske unije u Pragu i kako to izgleda iz ugla Srbije. Imao si verovatno sve informacije i ti. A ono što mene interesuje, kako izgleda iz ugla Češke? Vidite, evo napravit ćemo jednu kratku, brzu analizu. Ja bih prvo stavio tu vremensko-prostorni kontinuitet, obzirom da je to ideja gospodina Makrona za vreme predsjedavanja Francuske Evropskim savjetom. Ja mislim da je Makron danas u Pragu zadovoljan, što je njegova ideja kod sljedećeg predsjedavajućeg, kod Češke republike, zapravo doživjela jednu vrlo uspešnu realizaciju po mojoj oceni. Prisustvovalo je 27 zemalja članica Evropske unije, a ukupno se izašlo 44 zemlje, među kojima su i zemlje koje su izašle iz Evropske unije, zemlje koje su kandidati za Evropsku uniju i zemlje koje ne razmišljaju o ulasku u Evropsku uniju od Kavkaza do Islanda, znači na jednom evropskom prostoru. Mislim da moje lično mišljenje, kad sam ovo analizirao sa geopolitičkog aspekta, mislim da je Evropa sada u proširenom formatu podigla na svom geopolitičkom značaju. Zašto? Pa zbog toga što uprkos svim različitostima može se reći da je, mada ovaj format je tako urađen da nema zajedničkih zaključaka, ali može se reći da postoji jedan konsenzus oko osude napada Rusije na teritorijalnu celovitost Ukrajine. Niko se tome nije usprotivio i oko podrške Ukrajini od svih zemalja koje su prisustvovale. Mislim da je u tom smislu Evropska unija vešto poentirala, a i izlazna strategija, pošto je brzo provedena analitika na raznim nivoima sinoć, jer danas već Češka se bavi samitom, ne znam, neoficijalnim samitom, neoficijalnim sastankom 27 zemalja Češke unije, to je dan Evropske unije. To je dan velik posao za češku diplomatiju predsjednika i predsjednika vlade Češke republike, koji je ujedno i predsjedavajući Evropske rade. Možemo zaključiti da su oni po meni postigli više nego što su hteli. Značajan moment je da su uspeli da dovedu i države na ovakav samit i njihove predstavnike koje imaju i žive konflikte ili veoma napete odnose. Mislim pre svega na Jermeniju i Azerbejdžan, mislim na Grčku i Tursku, posebno i Kipar, a mislim i na Kosovo i Srbija. Predstavnici Kosova u ovakvom formatu kakav je, su učestvovali. To je za Prag jedan velik uspeh. Sam samit, kao što znate, je organizovan u formi samita, u formi panel diskusija prema temama, ali na marginama su odvijali po meni veoma značajni bilateralni, multilateralni, trilateralni sastanci. Značajne... Jedno pitanje iz studije, izvini, molim te. Kad si sad spomenuo bilateralne i trilateralne susrete, molim te, šta je u centru pažnje čeških medija, koji su susreti tu apostrofirani i koju je ulogu zauzela Srbija u informacijama koje su stigle iz Praga? Vidite ovako, mislim po meni da je, možemo reći, neuspešan bilateralni sastanak Turske i Grčke, koji se završio rečima predsjednika Turske da on nema šta razgovara sa Grcima oko njihovih teritorijalnih sporova i oko sporova oko migranske krize. Indikativan, znate, to su dve članice NATO alijanse, Grčka je članica Evropske unije, Turska se naslanja na evropski prostor i veoma je značajna zbog
imigrantske krize. Takođe, trilateralni sastanak von der Leyenova, predsednik Evropske rade, gospodin Petar Fiala i gospodin Erdogan, kome je gospodin Erdogan izneo svoje stavove oko migrantske krize i ponudio Evropi nešto što je do sada dobro naplaćivao, a to je zaštitu i zadržavanje imigranata i dozirano puštanje, što je uradio kao sredstvo pritiska. S druge strane, u tom formatu dobio odgovor da bi za evropsku zajednicu bilo veoma poželjno da Turska razvije bolju saradnju i da se više uključi u rešavanje problema tih imigranata u zemljama odakle oni dolaze pre nego što stignu u Tursku i koncentrišu se tamo. Što se tiče Srbije, pa ja bih rekao da je to u skladu sa tim šta sam očekivao, koliko će biti ovo teška i naporna poseta za predsjednika Vučića u ovakvom okruženju. To prošlo, po mom skromnom mišljenju, veoma dobro. Mislim da je Srbija ostavila jedan dobar utisak. Istakao bih predsjednika Zemana koji je primio na radnu posetu predsjednika vlade Mađarske gospodina Orbana i predsjednika Srbije gospodina Vučića. Na toj poseti je naglašeno nešto u čemu sam i dugo bočno bio uključen kao čovjek iz nevladinog sektora i kao savjetnik u međuparlamentarnoj saradnji kod predsjednika saradnje sa Srbijom i Crnom Gorom gospodina Foldine u Češkom parlamentu. A to je jedno veoma lepo i važno uzajamno gesto između dva, može se reći, bratska naroda. To je vraćanje Češkog doma u Beogradu, koje je dugo bilo predmet razgovora predsjednika Vučića i predsjednika Zemana i veoma sam radostan kada sam čuo da će to finiširati u januaru, dok je još gospodin Zeman predsjednik Češke, da će on doći brzo, da će to po njemu možda biti jedno od njegovih poslednjih ili možda poslednja poseta, ali to je lepa vest Češko srpske bilateralne odnose za naš nivo saradnje po pitanju manjina u obe države, i srpske u Češkoj i češke u Srbiji. Vrlo lepa stvar da ćemo u Beogradu moći da dobijemo jedan obnovljen češki dom koji će pripadati Češkoj državi i da će naši prijatelji iz raznih čeških udruženja reprezentovati svoju kulturu. To su naravno srpski državljani češke narodnosti, a mi imamo šta da vidimo. Drugi, ja bih rekao, iz niz čega nešto uspeh je što je ta odluka o Miša, ovako, evo ti studija u Beogradu, čisto da se zahvalim na informacijama o skorom dolasku predsednika Češke Zemana i hvala ti na ovom uključenju, imamo neki problem trenutno sa vezama. Hvala puno, Miša.